Tako je, majstore. Vidiš kako se lepo igra kad uključiš praznu bundevaru. Će biti neki turnir ovih dana. Vidjet ćemo, govorit ćemo se, naravno, kao i uvek sve. Čekaj, stani. E, sad si promenio. Tako je, prijatelju, ko menja, dobije problem. Čekaj, stani, vidimo šta će ti igraš. Dade damicu, ja kao neće da uzmem se. Molim, šta ti kažeš? Šta ti kažeš, jed? Varijanta, prijatelju, pakuj ćebe. Mislim da ćeš tu da visiš, prijatelju. Tu? Mislim da tu, prijatelju, visiš, ozbiljno visiš na SB5. Što misliš da neće to, što misliš da neće to da igram, jed? Da nije neki praznik danas, jed? Čekaj, stani, prijatelju, jed. Rolovano, pretim damo da ti uzmem, jed. Da, pretim damo da ti uzmem. Gde si, Miloša, kako si traješ, jed? Kad baci ovo, ono, jed. Prijatelju, ovako sam uzimo dame ljudima 1345. 1346. 1347. 1348. sam ovako uzimo damo ljudima i... Uvijem. Prijatelju, jaj, pakuj se! Kako da dobijete u 14 poteza? Vidiš kako se lepo, prijatelju, igra kad koristiš svoju bundevu, et. Kad ne koristiš ovo, ono i tako dalje, et. Ma ne, bre, prijatelj. To se, to možda se igra tamo negde, razumeš? Ovde se igra malo drugačije, izveni, et. Prijatelju, vidiš kako se lepo igra, et. Dva puta si mu uzao damu, et. Za dva minuta, et. Da, zamoli biti da se slika ova pozicija, ako nije problem, et. Čekaj, stani, ne mislim frizora, et. Više puti, sad opet mora kačem klip. Opet mora kačem isti klip. Isti klip, kako da uzmete damu 14 poteza. Pa lako je. Prijatelju, ja ne znam šta ti očekuješ u ovoj poziciji, et. Moro, pojedem magarinjom ovde. Pojedem, prijatelju, magarinjom ovde, et. Nemaš gde, nemaš tu, nemaš nigde god jedan. Zemlja hvali da napišemo da visi ko visi baba, et. Ja ne pišem nikad, prijatelju, ništa, et. Ja, prijatelju, nikad ne pišem ništa, et. Nevrovatno, ovo još igra dalje, et. Ovo još igra dalje, sunce ti zemaljsko, ovo još igra dalje, et. Pa dobro, imaš pravo da igraš, et. To, prijatelju, ne može niko da ti, što se kaže, kaže da li ćeš da igraš ili neće da igraš, et. Opet dade damicu, et. To, prijatelju, ne može niko da ti zabrani da igraš, et. Niko ne može da ti zabrani da igraš, et. Pijele, ovo mi desno. Dobro, prijatelju, ti guraj tamo, ja ću vamo, brate. Pa ko prvi stigne, brate. Ti, prijatelju, guraj tamo, ja ću vamo. Pa ko, prijatelju, moj prvi stigne, brate. Dobro, sad ti igraš, brate. Pretim tu, izaberi da ćeš, brate. Dobro, ajde, kako ti braniš tu poziciju, treba mi za novine, brate. Tu visi mati. Ne razumem čovjeka, brate. Ajde, gurnem tri puta, brate. Ajde, gurnem tri puta. Zanimljivac. Veoma zanimljivac. Ti kaže, deki prijatelju, hoj gurnem dva puta, već. Hoj gurnem tri puta, već. Neverovatno, on još igra ovo, brate. Neverovatno, prijatelju, da čovek igra još uvek ovu poziciju, već. Čudo neviđeno, prijatelju, što igra ljudi, brate. Čudo neviđeno, brate, što igra ljudi, već. Dobro, ajde pojedem i to, brate. Ajde i to pojedem, brate. Što, da nije neki praznik danas, jeci. Da nije neki praznik, prijatelj, da i to ne pojedem, jeci. Nastavio čovjek da igra, jeci. Čakaj, stani, tu i tu, jeci. Razumem, jeci. Tu, visiš tu, jeci. Razumem, dobro, ajde shvatim. Kako mu se, ne znam, ljudič. Stvarno ne znam, prijatelj, izveni, stvarno ne znam. Izveni, prijatelj, stvarno ne znam. Pretim tu, mati.